Medicinsko osoblje Univerzitetskog kliničkog centra u Banja Luci radi punom parom. Dnevno pregledaju oko 5000 pacijenata. Uz to uvode u posao i nove radnike. Ljudi su potrošeni, malo ljudi ima, ne mogu sve da stignu. Evo, koleginica moja koja je trebala da bude danas na sastanku, ona od jutros bori se za majku, porodilju i dijete. Da li mi uopšte vama trebamo? To smo postavili pitanje i resornom ministarstvu. Da li mi uopšte trebamo ovom društvu i da li ovo društvo može bez nas? Ako znamo da je zdravstvo jedan od vitalnih parametara svake države. Sastanak je održan u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite. Predstavnici tri sindikata ministru su saopštili svoje zahtjeve. Najvažniji je povećanje plata. Sindikat radnika u zdravstvu traži povećanje cijene rada za 10 evra, a strukovni sindikat doktora medicine povećanje plata od 30%. Ako je moja plata 1658 maraka, a potrošačka korpa već je na 2000, o čemu onda da pričam? Hajte recite. Ko će od ovih mlađih za 1200 maraka da ostane ovdje, a zna vani da će dobiti 3-4 hiljade eura? Osim toga, sindikati traže i poboljšanje uslova rada. Ministar Alen Šaranić im je obećao da će to postići novim zakonskim rješenjima. Medicinski kadar će razdvojiti od administracije i urediti cijeli zdravstveni sistem. Ali im za najvažniji zahtjev za povećanje plata nije mogao dati obećanje. Što sam ja izjavio i rekao da je to jedan legitiman zahtjev radnika u zdravstvu, ali da i dalje ostaje pitanje ono u kojem trenutku mi možemo, govorim s aspekta zdravstvenog sistema, pozitivno odgovoriti na taj zahtjev zdravstvenih radnika. Zato će sindikati potražiti odgovor od premijera Radovana Viškovića i predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović. Poručuju da očekuju sastanak sa njima do 25. aprila, kao i to da su im i dalje na raspolaganju svi načini sindikalne borbe. Predstavnici strukovnog sindikata doktora medicine smatraju da bi što prije trebalo poboljšati uslove za rad zdravstvenih radnika u Republici Srpskoj i kažu da se ne radi samo o povećanju plate. Ukoliko se to ne desi, zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj ostaće, kako kažu, i bez zaposlenih i bez pacijenata. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.